120 sekundi. Televizije Banat. Predsednik opštine Plandište Omar Epec je na osnovu odluke o bespovratnom sufinansiranju aktivnosti na investicionom održavanju i unapređenju svojstva zgrada raspisao javni konkurs u finansiranje za bespovratno sufinansiranje aktivnosti na unapređenju svojstva zgrade. Pravo učešće na konkursu imaju sve stambene zajednice sa teritorije opštine Plandište. Rok za podnošenje prijava za učešće na konkursu je 30. septembar tekuće godine. Savez udruženja boraca Narodnooslobodilačkih ratova grada Vršca povodom 74. godišnjice oslobođenja Vršca od fašizma raspisuje konkurs za dodelu oktobarske nagrade za 2022. godinu. Nagrada se dodeljuje pojedincima i kolektivima za vrhunski doprinos u oblasti privrede, nauke, obrazovanja, medicine i kulture, umetnosti, sporta, zalaganja za slobodu i mir, kao i za ukupan doprinos očuvanja tradicije antifašizma, afirmacije očuvanja ugleda grada. Predlog sa obrazloženjem u pisanoj formi dostaviti do 28. septembra lično, poštom ili elektronskim putem na adresu Subnor Vršac, Vuka Karadžića 3 sa naznakom za oktobarsku nagradu Subnora grada Vršca. Internacionalni festival kamerne muzike održat će se od 8. do 11. septembra. Nastupi su organizovani u Rimokatoličkoj crkvi Svetog Gerharda, tački susretanja, vinari i sočanski, kao i na otvorenom prostoru na više lokacije u gradu. U okviru Grožđembala i ove godine bit će održan mis za najlepšu vinsku lepoticu. Turistička organizacija Vršac poziva devojke da se prijave na učešće putem maila ili doći lično u prostorije Turističkog informativnog centra u Dvorskoj 7 u vremenu 10 do 16 časova. U toku je i prijava dece za Grožđembalski maskembal. Prijava se može izvršiti lično u prostorijama Turističkog informativnog centra u Dvorskoj broj 7 od 10 do 16 časova ili pre početka maskembala u subotu u vremenu 9:45 minuta. U okviru 8. kola Prve lige Srbije fudbaleri OFK Vršca dočekuju ekipu Jedinstva iz UP. Utakmica se igra na gradskom stadionu u nedelju 11. septembra sa početkom u 16:30. 9. septembra u vremenu od 8:30 do 11:30 Bestruje će ostati naseljeno mesto Mesić, vikend naselje Dumbrava, Magareći breg, dok će u vremenu od 8:30 do 14 sati Bestruje ostati naseljeno mesta Jablanka i Sočica. Do kraja dana sunčano i toplo, uz najvišu dnevnu temperaturu do 29 stepeni. Stotinu 20 sekundi. Televizije Banat. Televizija Banat, informativni program, realizuju s podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.